Dobar dan, dragi ljudi, ovo je Zrinjevac, a ja sam Ante Vranković, ja se tu nalazim, dakle, malo između Zrinjevca, a malo između Vrhovnog suda Republike Hrvatske. Odlučio sam sad otići u sud zbog toga jer sam tu pred desetak dana zabunom ostavio osobnu na porti, a dva dana prije toga, 24. 11. sam bio ispred moje udruge zajedno sa gospođom Nadom Landekom na razgovoru sa predsjednikom Vrhovnog suda gospodinom Dobronićem. Ja sam zapravo tu išao radi nekoliko općih povoda, ali sam spominjao i neke moje prijave i vidio sam da je gospodin Dobronić o njima pojma nije imao. Uglavnom, ja sam mu poslao onda jedan mail pred dva dana. Zbog toga jer je moguće da jedan gospodin, pod navodnicima, gospodin Vihor Kušpilić je minirao te prijave, jer je on služio prijašnjem predsjedniku suda, gospodinu Đuri Sesi, za prljave poslove, za kriminal. I zbog toga ću tražiti njegovu stegovnu odgovornost ovih dana. Uglavnom, sad ću ući unutra i vidjet ću šta je sa time. Snimat ću audio, neću snimat video da ne ispadne da ih provociram. Pa ću probat nazvat tajnicu od gospodina Dobronića, da vidim da li je on primio taj moj mail od prije dva dana gdje ja to sve lijepo, fino objašnjavam o čem se radi. Zbog toga jer sam molio da mi potvrdi primitak tog maila, što međutim on do sada još nije napravio. Pa me zanima da li je on zapravo onakav kakav smo mi se nadali da je, ili možda on je isto sličan gospodinu Đuri Sesi. Ovo sam ja, da me malo vidite, danas je hladno pa sam ovako obučen. Idemo dalje. Evo ga, idem sad unutra pa ćemo vidjeti šta je s time. Evo ga. Evo nas tu smo. Sam osobno tu zaboravio, jer sam bio u odbirao, pa su mi rekli vaše kolege da će staviti neku valjicu. Dobro, da ja ne znam paratu. Ali legem ja unutra. Ok. Covid potvrdu imate? Ma nemam nikakvu potvrdu osobno. Pričekajte onda vani. Treba bi isto tajnicu kontaktirati od gospodina predsjednika, samo ako možete biti da li su primili mail koji sam ja. Imate na internet stranicama njihov broj, morate ih nazvati sami. Aha, dobro. Hvala pričepe. Kad ste rekli, 26? Da, da. Evo ga, kaže da moram nazvat, no međutim, kad se njih naziva, to je drugi par rukava. Evo, za sad od mene toliko.